Imam el-Kasani kaže, glava i brada predstavljaju najčasnije dijelove tijela. U glavi se nalaze mozak i čula, a brada je dio lica. A lice je jedan od najčasnijih dijelova tijela. Pogledajte kako dokazuje Imam el-Kasani, Ebu Bekr el-Kasani, Ibn Mesud, da je brada, znači od najčasnijih dijelova čovjekovog znači lice, a brada je sasvim dio lica. A Imam el-Kasani za njega kažu melikul ulema, kažu da je on kralj uleme. Takav je naziv dobio. Melikul ulema, jesu.